205. brigada armije Republike Bosne i Hercegovine je formirana 5. februara 1993. godine. U Kalesi je obilježena 31. godišnjica formiranja brigade, a program obilježavanja je počeo davanjem počasti šehidima i poginulim borcima, te polaganjem cvijeća na centralnom spomen obilježju. Cvijeće su položili predstavnici općine Kalesija predvođeni načelnikom Sadom Džafićem, članovi boračkih udruženja i organizacija, udruženja Kalesijska policija 92.–95. civilne žrtve rata te predstavnici političkog i društvenog života. Znači, u ovom su uključena sva udruženja sa područja opštine Kalesija i mi od prošle godine smo krenuli sa obilježavanjem ove manifestacije, odnosno godišnjice 205. brdske brigade, jer smatramo da je to vrlo bitno za našu opštinu. Gledajući dešavanje u našem okruženju, pa i šire u federaciji, znači smatramo za obavezu, a i ujedno obavezu prema našim šehidima da ovo obilježavamo. Mi u narednom periodu također očekujemo, mada želim ispred koordinacije boračkih udruženja da se zahvalim opštini i opštinskim strukturama i na čelu sa načelnikom. Na veoma dobroj saradnji. Od velikog značaja je ovaj datum, kad znamo da je 92. godine nekad u ovo doba narod se samo inicijativno organizovao da odbranimo Kalesiju, a Boga mi i Bosnu i Hercegovinu. Zato kažem od velikog značaja kad se formirao armija Bosne i Hercegovine i kad smo dobili zadatak da formiramo 205. brdsku brigadu. Ovom prilikom zaista uvijek i gdje god da sam odajem veliko poštovanje prvom komandantu Mehmedu Husiću, koji je od okupljenih građana, neukih, nepoznavanjem oružja napravio takvu brigadu da smo za nepunih 12 dana oslobodili našu Kalesiju. Početkom 1993. godine dolazi do reorganizacije okrupnjavanja jedinica armije na Kalesijskom području, tako da je na zahtjev ratnog predsjedništva opštine Kalesa i opštinskog štaba teritorijalne odbrane Kalesija, naredbom komandanta 2. korpusa 5. februara 1993. godine, formirana 205. brdska brigada Kalesija. Od formiranja brigade do njenog rasformiranja kroz brigadu je prošlo oko 6.500 boraca i starješina, a broj na sam dan rasformiranja brigade bio je 2007 boraca i starješina. U svom sastavu brigada je imala i oko 50 žena koje su bile raspoređene na različite dužnosti, od borca na liniji do borca ljekara u svim sastavima jedinica brigade. Komandanti brigade bili su Mehmet Husić, Mirsad Gutić i Muhamed Avdić. Brigada ima jako, da kažem, uspješan, ali i trnovit ratni put. Puno smo žrtava dali. Kao brigada, znači, nije, što se tiče zone odgovornosti, ni jednom momentu nismo gubili teritoriju, samo smo proširivali slobodnu teritoriju, a samim tim koji kvalitet i kapacitet je imala 205. brdska brigada, jer činjenica da je godinu nakon njenog formiranja došlo do izdvajanja dijela jedinica i formirana je još jedna brigada, to je 241. Sprečansko-muslimanska, to je bila jedna elitna brigada. U sklopu obilježavanja godišnjice formiranja 205. brdske brigade u sali BKC-a Alije Izetbegović Kalesija je upriličena i promocija spota Gazije koji govori o najznačajnijoj akciji boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine, a to je zauzimanje Lisače 1994. godine. Pjesma je posvećena borcima koji su život dali za odbranu domovine i Kalesije, među kojima je i dobitnik Zlatnog Ljiljana Mirzet Humić.